Gala koncert je prilika da se uživa u omiljenim arijama, duetima, tercetima i kvartetima, kao i u horskim deonicama, a da se ne prati libreto i komplikovana radnja opere. Za mnoge gala koncert je vrhunac uživanja u tako skupoj i zahtevnoj umetnosti kakva je operska. Maestra Mikica Jevtić odlučio se za skoro pa potpuno nov repertoar, za kompozicije koje retko slušamo, kao i za one koje pripadaju u svetu Evergrina, ali ih operski umetnici širom sveta rado izvode. Dakle, na velikoj sceni Srpskog narodnog pozorišta, pored ansambla i hora, nastupili su soprani Darija Olajoš Čizmić, Svitlana Dikar, Danijela Jovanović, Laura Pavlović i Verica Pejić, mecosoprani Jelena Končar, Marina Pavlović Barač, Violeta Srećković, tenori Aleksandar Saša Petrović, Saša Štulić, Igor Ksionžik i Branislav Cvijić, bariton Nebojša Babić i basovi Branislav Jatić, Goran Krneta i Željko R. Andrić. Do kraja meseca na baletsko-operskom repertuaru Srpskog narodnog pozorišta 17. januara opereta Kneginja Čardaša, balet Krcko Orašćiće 23. januara, a balet Žizela 30. januara.